Posjetite novootvoreni studio madraca u robnoj kući Tuzlanka. Širok izbor vrhunskih proizvoda za spavanje uz profesionalnu pomoć pri odabiru. Madraci, moj san. Dobrodošli u Moj san Shop Tuzla. Podržavamo sve što radite u krevetu. Moj san. U informativnoj emisiji Crno i bijelo donosimo 336 novozaraženih u Bosni i Hercegovini, 21 COVID pozitivan u Tuzlanskom kantonu. Oko 196.000 konvertibilnih maraka bit će osigurano za program poticaja zapošljavanja u Tuzlanskom kantonu. Radnici Gigila prijete generalnim štrajkom. Kada se očekuje stabilizacija vremenskih prilika? Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Azur Delić. Čio akcija? Koji su tvoji najbolji dana? Ali vidi ovu akciju si. 200 € mogu biti tvoje. Iskoristi akciju, uvedi Moja TV ili produži ugovor na 24 mjeseca i dobijaš do 200 € na svoj OPA ili bankovni račun. BH Telekom, moja priča. Lijep vam pozdrav cijenjeni gledatelji, ja sam Azur Delić, a vi gledate informativnu emisiju Crno i bijelo. Na području Tuzlanskog kantona u posljednja 24 sata testirane su 272 osobe, a 21 osoba pozitivna je na koronavirus. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu aktivno zaraženo virusom korona 207 osoba, od kojih je 26 hospitalizirano. Na respiratoru je 6 osoba, dok su ostale u kućnoj izolaciji. Najviše novozaraženih je iz Tuzle i to 10, zatim po 3 osobe iz Gračanice i Srebrenika, dok su po 2 osobe pozitivne u Gradarcu i Lukavcu. Jedna pozitivna osoba je sa područja Dobo Istoka. U respiratornom centru UKC-a Tuzla preminula su 2 muškarca s područja Kalesije u 65. i 78. godini života. A u Bosni i Hercegovini je trenutno 6449 aktivnih slučajeva zaraze koronavirusom, a do danas je potvrđeno više od 30.000 slučajeva zaraze koronavirusom. Umrlo je 947 osoba, a oko 24.000 osoba je do sada oporavljeno od COVID-19. U posljednja 24 sata prijavljeno je 336 novozaraženih osoba koronavirusom u Bosni i Hercegovini. A predstavnici zdravstva i obrazovanja federacije razgovarali su u Sarajevu o dosadašnjim provedbama epidemioloških mjera i njihovoj efikasnosti kada je u pitanju obrazovni sektor. Utvrđeno je da podaci o broju zaraženih nisu zabrinjavajući, ali da svakako treba nastaviti sa oprezom i samodisciplinom. Svi kantoni raspolažu dovoljnom količinom higijenskih sredstava, no problem je, kako su naveli, u nedostatku IT opreme za organiziranje online nastave. Na tom polju se očekuje pomoć od međunarodnih organizacija. Generalno gledajući, stanje otvaranja škola nije prouzrokovalo nikakvi nagli skok, niti je prouzrokovalo neku kritičnu situaciju u ovom trenutku, tako da bi bilo poželjno da nastavimo sa istom dinamikom. Ne bi smjeli da se sada previše opustimo ako gledamo ove rezultate na način da kažemo evo sve je stabilno, možemo sada malo više otvoriti škole. Škole su jedan visok rizik, treba biti jako oprezan, mi ulazimo u mjesec novembar kada će sigurno još hladnije vrijeme biti. Sve veći broj ljudi će oboljevati i od gripe i od prehlade, dakle potencijal širenja virusa u školama uvijek postoji. Mislim generalno da, evo čuo sam kakva je situacija u ostalim kantonima, mislim da su ministarstva generalno poprilično dobro odgovorila samoj epidemiološkoj situaciji i organizaciji nastave u uslovima pandemije. U ovom trenutku sve, mogu da kažem, teče po planu. Kombinovani model se pokazao kao iznimno dobar za realizaciju nastave u uslovima pandemije. O samoj kvaliteti nastave ne možemo govoriti u ovom trenutku, ali je sigurno da će naknadnim analizama biti utvrđeno koliko je sama pandemija utjecala na kvalitet nastave.
a službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona bit će doznačeno skoro 200.000 maraka za program poticaja zapošljavanja osjetljivih kategorija. Ove godine sredstva za ove namjene umanjena su zbog pandemije koronavirusa. Ovim programom planirane su 4 mjere, a više informacija otkrivamo u nastavku. Oko 196.000 konvertibilnih maraka bit će osigurano za program poticaja zapošljavanja u ovoj godini. Vlada Tuzlanskog kantona na današnjoj sjednici dala je saglasnost na ovu odluku Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak i ova sredstva bit će doznačena službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Tu su predviđena 4 programa kao što su zapošljavanje Roma, zapošljavanje mladih, zapošljavanje članova porodice gdje ni jedan član porodice ne radi, kako i znači stručno osposobljavanje. Što se tiče samog stručnog osposobljavanja, ovdje prije svega mislimo na one omladinu koja završi srednju i visoku stručnu spremu i ne može da radi preko boračke populacije, znači u ovom stručnom osposobljavanju su isključivo zastupljene te populacije, znači koje nemaju nekoga člana porodice da bi moglo da radi pripravnički. Podrškom zapošljavanja mladih planirano je 51.000 konvertibilnih maraka koje će biti raspoređene na 10 nezaposlenih osoba. Prema ovoj mjeri služba će poslodavcu mjesečno isplaćivati iznos od 420 konvertibilnih maraka za protekli mjesec u trajanju od jedne godine. Za mjeru podrške zapošljavanju Roma planirano je 45.000 konvertibilnih maraka za 6 nezaposlenih osoba. Prilikom realizacije ove mjere služba će poslodavcu mjesečno isplaćivati iznos od 625 konvertibilnih maraka za protekli mjesec u trajanju od 12 mjeseci. Za zapošljavanje članova porodice u kojoj nijedan član porodice nije zaposlen, planirano je 60.480 konvertibilnih maraka za 12 nezaposlenih osoba, a prilikom realizacije služba će poslodavcu mjesečno isplaćivati 420 maraka za protekli mjesec u trajanju od jedne godine. Mi se nadamo da ćemo, evo, posle rebalansa budžeta još veća finansijska sredstva odrediti za ova zapošljavanja, jer evo ponavljam, ove godine umanjena sredstva Federalnog zavoda zbog koronavirusa, pa koliko toliko da pokušamo ovim osjetljivim kategorijama kako i poslodavcima pomognu pri samom zapošljavanju. Četvrta mjera u okviru programa je stručno osposobljavanje, za što je planirano 39.120 konvertibilnih maraka. Ova mjera će se realizovati tako što će služba poslodavcu nakon zaključivanja ugovora o sufinansiranju stručnog osposobljavanja i nakon kompletiranja tražene dokumentacije iz javnog poziva isplatiti sredstva za prvi mjesec, i to 339,21 konvertibilnu marku po osobi, od čega je 250 maraka naknada osobi na stručnom osposobljavanju bez zasnivanja radnog odnosa, a 89,21 marka se uplaćuje na ime plaćanja pripadajućih obaveza. Nakon toga služba će isplaćivati sredstva u istom iznosu za svaki naredni mjesec nakon dostavljenog pravdanja. Zgrada SPO 15. maj najveća je sramota grada i oličenje kriminala, poručili su nezadovoljni kupci stanova danas. Svoje ogorčenje na gradsku upravu ni danas nisu krili, a sastanci koji su zakazivali kažu nikada nisu održani. Naša Mina Klapić bila je na današnjem protestu, a više informacija donosim u nastavku. Sudbina stanara zgrade SPO 15. maj svima je već poznata, i to godinama. Njihova agonija još uvijek traje. Uprkos lošem vremenu, vjetru, kiši i svemu ostalome koje je evo zadesilo današnji dan u Tuzli, oni su izašli na ulice i izrazili svoje nezadovoljstvo zbog situacije u kojoj se nalaze već godinama. Najavili su da će svaki utorak izlaziti i održavati proteste sve dok se njihovi problemi ne riješe. Vidjeli ste da niko niti iz gradske uprave, niti od bilo kog predstavnika gradske vlasti se povodom toga nije oglasio. Znači, njih apsolutno nije briga. Oni apsolutno nisu u stanju da riješe ovaj problem, jer ovaj problem, vidite, traje godinama. Znači, oni apsolutno nemaju rješenje za ovaj problem. Ono što treba da se uradi, ja ću to ponoviti još jednom, treba da se riješi taj atest za protivpožarnu zaštitu, trebaju da se nađu pare kojima će se kupiti ta stakla i koja će se ugraditi na zgradu i tako dalje, da bi se potpisao taj tehnički prijem i da bi ljudi mogli da izvrše uknjiženje svojih stanova, odnosno da uknjiže svoju imovinu, da bi mogli raspolagati s njom. Neki vjerovatno neće ni živjeti ovdje,
neko možda želi da proda svoju imovinu, ali znači bez uknjiženja, bez vlasništva, ljudi ne mogu raspolagati svojom imovinom. Ono što je porazno, porazno je da cijela gradska administracija ćuti, oni apsolutno nemaju odgovor, oni su apsolutno tromi i nesposobni za rješavanje svih problema u ovom gradu. Time ne želim da dam samo akcenat na njih, želim da kažem da i ostali politički subjekti, ljudi koji sjede u gradskom vijeću, apsolutno se ne pitaju šta je sa odlukama gradskog vijeća koje su donesene 2017. godine. Niko od njih to ne pominje, niti pita šta je sa time. Znači, to su oni maltene i zaboravili. Evo, spomenuli ste da su vlasti krive za cjelokupnu situaciju stanara SPO 15. maj. Da li vi očekujete rješavanje ovog problema? Evo, prema nekim vašim procjenama, kad bi moglo doći do toga i da li bi moglo doći? Da vam pravo kažem, ja više ne mogu da dajem nikakve procjene. Mnogo puta smo dobijali koje kakva obećanja i svjedoci ste i vi da su to bile same laži. Svjedoci ste vi da odluke koje je Gradsko vijeće donijelo još 2017. godine nisu ispoštovane. To su znači same laži. Kome mi onda više možemo vjerovati? Krivične, odnosno prijave su podnesene tužilaštvu, ima već nekoliko godina. Ni po tom pitanju niko ništa nije učinio. Jedini okrivljeni je Enver Bjedić od desetak nekih lica. Šta je sa tim drugim licima? Ja jedva čekam da mi dobijemo informacije od tužilaštva da se te optužnice ili potvrde ili odbace, da bi mi mogli krenuti na neke više instance, a ja im ovim putem poručujem da ja se nikada neću umoriti, da neću nikada odustati i da ću tjerati tu pravdu sve dok svi oni koji su krivi i odgovorni za ovo ne budu odgovarali. A kupci stanova SPO 15. maj nisu jedini koji su danas izrazili svoje nezadovoljstvo. Naime, radnici Gikela danas su održali protest protiv aktuelne uprave kompanije kako bi izvršili pritisak za rješavanje problema. Navode da idu u radikalni potez ukoliko ne dobiju okolinsku dozvolu za dalji rad i 6 toplih obroka koliko im se duguje. Mnogo je problema koji muče 970 radnika, global ispad koksne industrije Lukavac. Tvrde da se i sama kompanija nalazi u velikim problemima. Gigil već neko vrijeme radi bez okolinske dozvole, te je u okviru ove kompanije onemogućen rad dvije fabrike, Azotare i Energane, za koje ne postoji mogućnost kupovine sirovina. Danas su zatražili sastanak s upravom, ali odbijeni su, zbog čega prijete generalnim štrajkom. Ostalo je 5 zaostalih. To je, kažemo, topli obrok, to je razlika na platu. Evo, danas je 6. i ulazimo u dubioze od prošle godine, to je ostalo. Ja sam jednostavno sa izvršnim odborom tražili smo da se sastanak održi, da vidimo da li je u mogućnosti, jer ja ovdje moram pokazati, jer jednostavno sporazum je potpisan od generalnog direktora, da će ispoštovati i jednostavno ovdje sad govorim otvoreno prema medijima. Sve što su nedaće bile u prošlosti želim da se realizuju. Sporazumom koji je potpisala uprava Gikila se obavezala da će do kraja novembra isplatiti zaostala dugovanja radnicima. Zbog teškog stanja u kojem se kompanija nalazi, radnici ne vjeruju da će taj sporazum biti ispoštovan. Zakone ne poznaju naši direktori, ne poštuju radnička prava, ne cijene radnika. Radnicu ogorčeni na naše direktore ovdje što su poslali, koji je poslao i nas interesuje, neće niko nam to kaže. Jednostavno zaposjeli su svoje fotelje, imaju svoje plate dobre, rade za svoje plate, a mi nemamo ni toplog obroka 6 mjeseci već. Sindikat Gigila pismom se obratio i vladi Tuzlanskog kantona, a također od kantonalne skupštine, očekuju i sazivanje tematske sjednice vezano za razmatranje aktuelnog stanja u ovoj lukavačkoj kompaniji. Sve ingerencije nakon uvođenja stečaja po zakonu u privrednim društvima Federacije i BiH sa vlasnika prelaze na stečajnog upravnika i stečajnog sudiju. Tako da su nama kao vladi, kad je u pitanju Gikil, ruke svezena. Istina sam ja želio maksimalno, mogu reći, s ljudske strane i dobre volje da bude moderator sastanka, da pokušamo da iznađemo neka rješenja,
i došlo je do tog sastanka, moram reći da tu imam određenih problema i sa jedne i sa druge strane. Više od 170 miliona dolara su dugovanja Gikila prema dobavljačima koje pokušava izmiriti. A s druge strane, nova uprava pritisnuta je radničkim tužbama koje su dosegle cifru od 49 miliona maraka, pojašnjava Hasić. No radnici su kategorični, već uveliko pripremaju generalni štrajk. Tvrde da su žrtve loše politike, kojoj je cilj da zatvori kompaniju, nalažući Gikilu da kreira studio o procjeni uticaja na okoliš, ali i da zatraži okolinsku dozvolu za zatvaranje pogona i postrojenja. Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović i predsjednik Samostalnog sindikata državnih službenika i namještenika u organima državne službe, sudske vlasti i javnim ustanovama u Federaciji Samir Kurtović potpisali su u ponedjeljak ugovor o pristupanju kolektivnom ugovoru za službenike organa uprave i sudske vlasti u Federaciji. Potpisivanju su prisustvovali predsjednica sindikalne organizacije državnih službenika i namještenika grada Tuzle Snježana Katkić i predsjednik sindikalne organizacije profesionalne vatrogasne jedinice Ismail Mašić. Ugovorom koji je jučer potpisan u gradskoj upravi, grad Tuzla i Samostalni sindikat državnih službenika i namještenika u organima državne službe, sudskoj vlasti i javnim ustanovama u Federaciji Bosne i Hercegovine prihvataju potpisivanje kolektivnog ugovora za službenike organa uprave i sudske vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovim ugovorom definisana su prava i obaveze državnih službenika i namještenika iz rada i po osnovu rada na koje se primjenjuju propisi o radnim odnosima, plaćama i drugim naknadama. Ugovor je jedan od najboljih u Federaciji, ističu iz sindikata. Potpisom grad Tuzla mogu reći da je ušao u jednu fazu granskog kolektivnog ugovora što se tiče federalnog nivoa i mogu reći da će doći do harmonizacije radnih prava uposlenika i članova sindikata grada Tuzle i to je jedna velika podrška svima njima. Pristupanjem potpisivanju kolektivnog ugovora državni službenici i namještenici grada Tuzla ostvaruju sva prava zagarantovana Zakonom o državnoj službi, Zakonom o radu i kolektivnim ugovorom. Ugovor su državni službenici i namještenici sa gradom Tuzlo trebali potpisati mnogo ranije, ali je pandemija koronavirusa poremetila planove. Mi smo konačno potpisali kolektivni ugovor gdje je član 34 za smrt roditelja. Do sad to nismo praktikovali, evo sad to primjenjujemo. I značaj kolektivnog ugovora je u tome što imate pravnu zaštitu. Znači, ukoliko dođe do nekog spora, sindikat je tu da zaštiti članove sindikata, svoje članove sindikata. Osigurana prava radnika najbitnija su u radnom odnosu, podcrtao je predsjednik sindikalne organizacije profesionalne vatrogasne jedinice Ismail Mašić, naglasivši da upravo to pruža potpisivanje jednog ovakvog kolektivnog ugovora. Šta reći, znači zahvalio bi se i gradonačelniku i predsjedniku sindikata što su ovaj posao završili. Predstavnici sindikalnih organizacija su se složili da se potpisivanjem kolektivnog ugovora pruža značajna podrška i pravna sigurnost svim uposlenicima u gradskoj upravi. Drago mi je to i zbog sindikalne organizacije gradske uprave u okviru gradske uprave, i zbog sindikata federacije i zbog pravne sigurnosti uposlenika u federaciji i zbog harmonizacije sa federacijom. Dobar je ovo posao i ovo je dobra vijest za državne službenike i namještenike. Dobro i za njihovu pravnu sigurnost i za pravnu sigurnost općenito. Predstavnici sindikalne organizacije su izrazili zadovoljstvo dosadašnjom saradnjom sa gradom Tuzla te naglasili da je pristupanje kolektivnom ugovoru rezultat dobre saradnje. Ovaj ugovor smatra se zaključenim kada ga potpišu ovlašteni predstavnici ugovorenih strana, a uz prethodno pribavljanje saglasnosti vlada kantona, s tim da je svaki kanton dužan zatražiti pismenu saglasnost gradonačelnika i općinskih načelnika gradova i općina na području kantona. A u nastavku informativne emisije donosimo i ostale vijesti iz Tuzle i Tuzlanskog kantona.
Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović utvrdio je prijedlog odluke o privremenom finansiranju grada Tuzle za period 1.1.-31.3.2021. godine i uputio je Gradskom vijeću na usvajanje. Razlog za donošenje odluke o privremenom finansiranju je pomjeranje lokalnih izbora sa 4.10. na 15.11.2020. godine, što je dovelo do nemogućnosti donošenja budžeta za 2021. godinu do kraja tekuće godine. Privremeno finansiranje obavlja se s razmjerno sredstvima utrošenim u istom periodu, a najviše do tromjesečnog presjeka za prethodnu fiskalnu godinu. Komisija za razmatranje zahtjeva za odobravanje financijskih sredstava kao jednokratne novčane pomoći u rješavanju stambenih potreba branilaca i članova njihovih porodica sačinila je rang listu kandidata kojima se utvrđuje redoslijed prvenstva za odobravanje financijskih sredstava za pomoć u rješavanju stambenih potreba branilaca i članova njihovih porodica, kao i rang listu kandidata čiji su zahtjevi odbijeni kao neosnovani ili odbačeni kao nepotpuni ili neblagovremeni. Više informacija na stranici Ministarstva za boračka pitanja Tuzlanskog kantona. Danas je u prostorijama javne ustanove Centar za kulturu Lukavac potpisan memorandum o saradnji između pozorišta mladih Tuzle i Centra za kulturu Lukavac. Memorandum o saradnji je potpisan u cilju unapređenja i razvoja kulture i umjetnosti i promocije omladinskog aktivizma na području općine Lukavac i grada Tuzle s akcentom na razvoj omladinske kulture i umjetnosti. Saradnja između ove dvije ustanove kulture odvijat će se u skladu sa općim aktima, pravilnicima i statutima potpisnica te u okviru primjene Zakona o mladima Federacije Bosne i Hercegovine i Zakona o kulturi Tuzlanskog kantona. Oblačno vrijeme i niske temperature imaju nepovoljan utjecaj na stanovništvo, pa je u proteklim danima većina populacije mogla osjećati umor, glavobolju ili pospanost. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda najavljuju poboljšanje opće slike u narednom periodu pod utjecajem stabilizacije vremena. Promjenjive vremenske prilike očekuju se do srijede uz nešto manju količinu padavina u Tuzlanskom kantonu. Od sredine sedmice uslijedit će blagi porast temperatura i povoljnija biometeorološka prognoza. Temperature zraka do srijede bit će nešto ugodnije i vrijednosti koje će se kretati na ovom prostoru su od 5 do 10 stepeni Celzijusa, a maksimalne vrijednosti dostizat će nekih 23 stepena. Od srijede slijedi stabilizacija vremenskih prilika i blagi porast temperatura zraka, pa ćemo u jutarnjim satima mjeriti nekih od 7 do 12 stepeni na ovom prostoru, a dnevni će svakako stepen ili dva porasti i dostizat će nekih 26 ili 27 stepeni Celzijusa. Iako su se u prvoj polovini mjeseca smjenjivali oblačni i sunčani intervali, u drugoj polovini oktobra se očekuje blago razvedravanje. Obzirom da se radi o prijelaznom periodu, meteorolozi ne mogu ponuditi dugoročniju vremensku prognozu. Ono što se u narednom periodu očekuje jesu te temperature koje će biti ugodnije za ovaj period godine, tako da i dalje možemo očekivati stabilno to vrijeme od srijede, pa i nešto manje količine padavina nego što smo navikli sa većim temperaturama. Prilazni period često sa sobom donosi promjenjive vremenske prilike i nešto veće razlike između jutarnjih i dnevnih temperatura. Takvo vrijeme može negativno utjecati na starije ljude i hronične bolesnike, jer se oni sporije prilagođavaju promjenama vremenskih uslova. Preporučuje se slabije izlaganje aktivnostima te poseban oprez zbog trenutne epidemiološke situacije. U emisiji Crno je bilo toliko. Pratite nas i sutra kada emisiju uređuje i vodi Emina Huseinović. Ostanite i dalje uz Televiziju Slon.